Iako su bageri od ranih jutarnjih časova počeli sa kopanjem kanala za postavljanje vodovodnih cevi, stanovnici ove tri ulice sa zadovoljstvom su posmatrali radove, imajući na umu da će još samo nekoliko dana koristiti mutnu vodu, punu gvožđa iz sopstvenog bunara. Meštani mesne zajednice Peščara kažu da ne traže mnogo, samo osnovne životne uslove, kao što ima i većina građana Subotice. Zahvalan sam vodovodu i mesnoj zajednici, ova organizacija, šta možda drugo da kažem, što ćemo dobiti vodu. Ova voda što imamo sad na 40 nešto metara, dosta je gvožđa ima i dosta je mutna. Ja bih se zahvalio vodovodu na ovoj inicijativi i investiciji i drago nam je i meštanima je drago. Juče smo razgovarali sa njima, oni su oduševljeni da će dobiti pijaću vodu i da će to neće biti samo ovaj projekat, nego da ćemo i dalje raditi na proširenju vodovodne mreže. U naredna 3 do 4 dana bit će postavljeno 400 metara cevi na postojeći sekundarni, odnosno zapadni magistralni cevovod koji je postavljen jesenas u Koparskoj ulici. Ovim radovima javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija započinje seriju manjih konkretnih projekata koji se odnose na priključenje domaćinstava na postojeću vodovodnu infrastrukturu. Ovo što se danas otpočinje raditi, to je samo nastavak onih radova koji su jesenas bili obeleženi u ulici Luja Armstronga, kada smo rekli da je mesna zajednica Peščara jedan od prioriteta za vodovod. Mesna zajednica koja je komunalno najslabije opremljena zaslužuje da konačno dobije makar minimum civilizacijskih uslova, a to je zdrava pijaća voda. Još bih istakao da je ovo izrađeno sredstvima javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, što svedoči o tome da su oni u posljednje vreme racionalnim poslovanjem uložili na više mesta svoje sopstvene sredstva i da dakle ne čeka se uvijek na sredstva iz budžeta i sredstva Fonda za kapitalna ulaganja, nego ovo je dokaz da može jednim racionalnim poslovanjem da se unutrašnji rezervi javnih komunalnih preduzeća uradi mnogo malih stvari koje puno znače za ljude. Vodovod je od 1. januara otpočeo sa akcijom popusta na priključak na gradsku vodu, tako da će stanovnici ulice Koparska, Španskih Boraca i Višanja umjesto 28.000 dinara, koliko košta priključak, platiti 20 ukoliko se prijave do kraja aprila.